na večerašnjem vanrednoj sednici ste, da tako kažem, dobili onu pravnu snagu, dakle, vi ste zvanični predstavnik i potpisnik opštinskog fudbalskog saveza, pa ću vas zamoliti, ja sam čuo tu neke detalje, ali ću vas zamoliti za dalje korake. Vi ćete konsolidovati organizaciju, izabrane su sva tela, šta sve novo uvodite i šta ćete uvoditi dalje kako bi razvoj fudbala u ovom našem kraju išao brže i bolje? Pre svega želimo da reafirmišemo status opštinskog fudbalskog saveza Mirovac, obzirom da je reč o najvećoj sportskoj organizaciji koja okuplja 30 fudbalskih klubova, stručnu organizaciju sudija, trenera, ljude koji rade da bi u fudbalu, članova fudbalskih klubova, koji zaista volonterski iz godine u godinu doprinose da Pirot zaista ima bogat fond fudbalera, ali isto tako i delegate i sudije fudbalskih sportskih radnika koji svojim doprinosom doprinose praktično opstanku ovih fudbalskih klubova. Želimo da opštinski fudbalski savez postane prepoznatljiv, moderan, efikasan, dobro organizovan, ali isto tako želimo da radimo i javno i transparentno, naravno na korist pre svega pirotskog fudbala i za bolje dane pirotskog fudbala. E sad, šta ste i dalje? Izabrali ste predstavnike za okružni fudbalski savez. Kada će sve to biti? Pa me onda interesuje šta još dalje do najvišeg organa fudbalskog saveza. Izborni procesi u fudbalskom savezu Srbije se nastavljaju. Dokle da dosegnemo, kako bi mogao naš glas da se čuje mnogo bolje? Naravno, naš cilj je pre svega da zaštitimo interese fudbalskih klubova koji se takmiče u zonskom nivou takmičenja, u srpskoj ligi i višim rangovima, ako Bog da, da se plasiraju interese sudijske organizacije, trenerske organizacije, da bi oni mogli takođe da napreduju kroz svoj rad i sudijske i trenerske organizacije da se ojače.